10 sati i 12 je minuta. Dobrodošli u drugi dio naše današnje vekerice. Naravno, pozdravljam sve vas koji ste od samog početka s nama, znači negdje od 9 sati. Nadam se da ste u ovoj pauzi od kojih 12 minuta uspjeli sve posložiti, ove kućanske poslove koji ne mogu stajati i da ćete biti s nama sve do 11 sati. Ali naravno pozivam i sve vas koji ste se tek sada uključili u program VTV televizije da ostanete uz nas. Naravno, mi ćemo se sada malo posvetiti jednoj udruzi Zora, stoga u našem studiju pozdravljam Kristinu Mlinarić, članicu te udruge. Dobrodošli u našu emisiju. Hvala lijepo, hvala što ste mi pozvali. Evo, spomenula sam udruga Zora, možda našim gledateljima dosta nepoznata udruga, pa za sam početak malo da gledateljima predstavimo o kakvoj udruzi je riječ, kada je ona osnovana i s kojim ciljem. Može, znači udruga Zora za nenasilje i ljudska prava osnovana je 2003. godine. 2006. godine, znači usko smo se specijalizirali za područje ljudskih prava i razvijanje nenasilnih metoda. I to je sve počelo s projektom Ja biram, koji je znači financirala Američka ambasada. Projekt Ja biram obuhvaćao je sustavnu edukaciju srednjoškolaca u Međimurskoj županiji o prevenciji nasilja u vezama. I znači ono čime se direktno bavi udruga je znači ta neinstitucionalna edukacija mladih ljudi, posebno srednjoškolaca. Evo ono što mogu reći je znači da imamo jako dobru suradnju sa srednjim školama u Međimurju, sa svim školama i znači kroz tu suradnju provodimo i naše projekte. Recimo to je jedan od većih projekata koji je bitan znači za usmjeravanje djelatnosti naše udruge. Evo, osnovan je 2003. godine. Koliko zapravo imate članova, možda koliko simpatizera, koliko možda nisu direktno članovi vaše udruge? Da, recimo rekla bi da se članstvo mijenja se recimo, pa recimo oko 10 članova, ali recimo oni koji su skroz aktivni nas 3-4, znači koji smo, ja sam recimo zaposlena u udruzi, koje smo zaposlene, znači koje smo trenerice. Ovo ostalo su znači volonteri koji se uključuju u aktivnosti kada je to potrebno, kada treba nešto napraviti. Evo, spomenuli ste jedan od većih projekata, bio je Ja biram. Da. Kakve sve projekte ste tijekom ovih godina zapravo osmislili i kome su oni bili prvenstveno namijenjeni? Da li samo mladima, da li samo srednjoškolcima? Pa recimo kroz edukaciju, znači kojom se prvenstveno bavimo, naša edukacija bila je namijenjena, evo radili smo radionice znači i za mame udomiteljice i napravili smo jednu radionicu u suradnji sa Centrom za socijalnu skrb, znači to je sve nenasilna komunikacija, suradnja, tolerancija. Projekti u kojima smo sudjelovali, evo bio je još jedan veliki projekt, suzbijanje korupcije, odgovor civilnog društva na korupciju. To je bila mreža Bura u kojoj je udruga Zora učlanjena. To je bio projekt koji obuhvaćaju udruge iz cijele Hrvatske. Kampanja, znači koji je trajao više godina. Evo to je sada taj dio završeni. A sada recimo aktualno je projekt, znači Moj izbor je prevencija. Kojega financira, znači to je FARE program, to je iz predpristupnih fondova, znači to je projekt koji će trajati godinu dana. Recimo ono što bi ja naglasila što je razlika između ovog projekta i ostalih projekata koji su bili, prije smo mi provodili znači jednodnevne radionice, koje jesu ok, koje potiču na razmišljanje, na promjenu, a razlika je sada recimo da će to biti ciklus radionica. Znači sklopljena je suradnja sa svim srednjim školama u Međimurju i bit će odabir znači vršnjačkih edukatora koji će prolaziti ciklus radionica. Znači cilj toga projekta je unapređenje seksualno-reproduktivnog zdravlja i prevencija nasilja u vezama. Nakon toga, nakon samog projekta, učenici koji će sudjelovati u radionicama biti će vršnjački edukatori, a to je bitno zato jer kasnije oni mogu sami nastaviti provoditi te aktivnosti sa učenicima u svojoj školi. Znači to će biti učenici prvih i drugih razreda, to je bitno, da znači i oni kasnije mogu
te aktivnosti provoditi. Evo, rekli ste da je to upravo jedan od aktualnih Da. projekata koji provodite. Moj izbor je prevencija. Upravo i zbog tog projekta smo vas pozvali u naš studio. Naime, trenutno su u tijeku prijave. Kako se Da. svi zainteresirani mogu prijaviti, gdje dobiti potrebne informacije? I tko se može prijaviti? Ovako, mi smo znači imali inicijalni sastanak sa predstavnicima svih škola u kojima smo ukratko znači objasnili cijeli projekt, tijek i ciljeve projekta. Znači za sada u ovom projektu mogu sudjelovati samo srednje škole iz Međimurja. Nama su kapaciteti dosta ograničeni. Evo u udruzi imamo dvije trenerice koje znači rade s tim učenicima. I ono što je bitno, znači mi smo poslali poziv u sve škole. Postoje plakati isto na kojima mogu učenici informacije dobiti, ali ja bi recimo naglasila jako dobru suradnju sa tim školama, pa zbog toga nemamo problema. Znači u suradnji sa pedagozima, ravnateljima, učenici se mogu prijaviti na te radionice i nakon toga sudjelovati. S tim da ako bude znači veći broj učenika prijavljenih, imat ćemo jednu selekciju, znači posebno motiviranih koji će željeti znači se s tim pozabaviti i kasnije isto provoditi aktivnosti. Također mogu se javiti i vama u udrugu i na vašu mail adresu. Da, mogu se. Znači zora@udrugazora.hr. Mi smo u Čakovcu, znači Šultesova 19, to je kod starih baraka preko puta Pilke. Znači mogu se na naš mail javiti, mogu na našu internet stranicu www.udrugazora.hr, tamo imaju sve potrebne informacije koje ih Spomenuli ste da je razlika ovog projekta u odnosu na ostale, što ste do sada imali jednodnevne radionice, ovo će biti ciklus radionica. Da. Koje će teme prevladavati na tim radionicama? Znači teme će biti, prvo će biti teme nenasilna komunikacija, suradnja. Nakon toga znači provodit ćemo na temu spola, roda, odnos moći između spolova, zatim prevencija nasilja u vezama, znači bitno je te neke prve obrasce nasilja u vezama prepoznati. Isto bi naglasila da je znači jako bitno, to obiteljsko nasilje se smatra ozbiljnom stvari, a isto tako nasilje u mladenačkim vezama je jako ozbiljna stvar i to je ono što mi pokušavamo naglasiti, da je jako bitno kod mladih ljudi jer će se to kasnije prenašati i na daljnji život. Nakon toga imamo znači trening za trenere, znači gdje ćemo mi te edukatore mlade osposobiti da i oni kasnije budu mogli provoditi te aktivnosti sa svojim učenicima. To je znači to. I kada planirate zapravo da bi te radionice mogle krenuti? Naravno sve ovisi o interesu mladih. Da. Evo, radionice će početi u 3. mjesecu. Mi smo već dogovorili, znači negdje od 15.3. Još se moramo znači iskomunicirati koliko bude to točno učenika i onda će krenuti sve. Još jedan projekt, odnosno još jedna igraonica, točnije mala igraonica za velika prijateljstva. Konkretno o kakvoj igraonici je riječ i kome je ona namijenjena? Znači mala igraonica za velika prijateljstva namijenjena je djeci s područja Orehovice. To su znači predškolska djeca od 5 godina koja nisu bila uključena u nikakve aktivnosti, znači obrazovanja. Imamo znači 2 skupine od po 14 djece, to je 28 djece s područja općine Orehovica. Evo, igraonica će trajati skoro 2 mjeseca i znači to je nekakva priprema za njih, za predškolu, jer nakon toga oni će automatski ići u predškolu i ono što je znači cilj ovoga je da se njima unaprijede te sposobnosti i da im se omogući kvalitetniji pristup školskom sistemu. Jer kao što i sami znate, njima je jako ograničen pristup takvim aktivnostima i s tim se želi unaprijediti njihova kvaliteta obrazovanja jer je primijećeno znači da je zbog predškole oni imaju jako puno bolje rezultate, socijalizacija im je bolja i mislimo da je to jako potrebno, s time da je ovo prekratko razdoblje da bi se sve postiglo, ali barem to, a kasnije ćemo znači probati i to produžavati. Naravno, evo,
To se iz dana u dan ponavlja da je zapravo gorući problem kod pripadnika romske nacionalne manjine kada kreću u školu. Nepoznavanje hrvatskog jezika, teška socijalizacija. Spominje se i da predškolski uzrast, znači ta predškola koju bi trebali proći dosta kratko traje i nije dovoljna, prekratko i nije dovoljna da djecu pripreme za školu i vi ste onda tu koji još dodatno onda pomažete i zapravo educirate te male romske buduće prvašiće u školi. Projekt je u tijeku, do kad projekt traje i zapravo koliko ste zadovoljni njime? Projekt traje do kraja 3. mjeseca. Ja i kolegica, znači koja radimo na tom projektu, oba dvije smo odgojiteljice po zanimanju. Jako smo zadovoljne, tek je početak, počela je igraonica, ali djeca super reagiraju i mislimo da će biti jako velikih pomaka i još dok oni završe znači predškolu. Evo imamo informacije od prošle godine, kolegica je znači vodila predškolu isto za romsku djecu u općini Orehovica i vide se jako veliki pomaci u školi. Znači kontaktirali smo učiteljicu i ona je rekla da stvarno djeca od prijašnjih generacija da se vide jako veliki pomaci. I još ono što bi znači napomenula, kod oba dva projekta partner nam je Međimurska županija i oni su nam dali znači jako veliku potporu i kod jednog i drugog projekta. Evo, kroz te radionice zapravo upoznajete mlade, upoznajete njihova razmišljanja. Da li se možda promijenilo razmišljanje mladih, da li su oni postali otvoreniji, da li su postali svjesni problema koji se nalaze među njima? Ono što bi ja istaknula je ta neka jako velika potreba mladih za takvom vrstom edukacije. Znači, na tim radionicama mi radimo edukaciju na interaktivan način. Znači, to nisu klasična predavanja da mi njima namećemo naše mišljenje, stavove i to, nego znači oni kroz različite interaktivne vježbe, diskusije, igre uloga dolaze sami do svojih zaključaka i jedan razlog zbog kojeg je ovaj projekt i nastao je znači evaluacijski listići, znači tih mladih koji su napisali da bi oni ponovno htjeli, da bi oni htjeli da toga ima više, da je njima to super i zbog toga što su s njima rade i mlade osobe, kao što smo ja i kolegica, znači nisu stariji profesori koji im nameću svoje mišljenje i to. I vidi se jako velika promjena, znači vidi se da ima utjecaj na njih i da žele i dalje. Gdje vas se inače može pronaći ukoliko mladi imaju nekih dodatnih pitanja, ukoliko žele saznati dodatne informacije? Imate li svoje prostore? Znam da udruge dosta često muku muče sa prostorom. Da, mi smo jedna od sretnijih. Znači imamo prostore u Šultesovoj 19, to je preko puta Pilke, to su bivše barake GK. Evo dijelimo prostor sa grupom Čakovec Amnesty International. To je isto znači jedna udruga za zaštitu ljudskih prava i tamo je naša adresa, mogu znači pogledati na našu web stranicu www.udrugazora.hr. Evo tamo ima sve informacije, ima mailovi, ima brojevi telefona, mogu nam se slobodno obratiti. Ja vam se zahvaljujem što ste došli u našu emisiju. Naravno, pozivam sve koje zanima da se uključe u ovaj projekt. Moj izbor je prevencija, u tijeku su pripreme, čuli ste što će se sve raditi na radionicama. Naravno, mi ćemo i dalje pratiti rad vaše udruge Zora i nadam se da ćete uskoro ponovo doći u naš studio kako bi najavili neki novi projekt. Hvala i vama. Evo, cijenjeni gledatelji, a mi ćemo se malo odmoriti uz glazbeni